Francuska je odlučila da opozove ambasadore iz SAD-a i Australije zbog, kako su naveli, izuzetne ozbiljnosti kada je došlo do propasti posla sa francuskim podmornicama i formiranja AUKUS pakta. Pariz je opozvao svoje ambasadore iz Vašingtona i Canbere na konsultacije, navodeći kao razlog neprihvatljivo ponašanje SAD-a, Velike Britanije i Australije u postizanju sporozuma o nuklearnoj podmornici koji je poništio francuski ugovor o izgradnji podmornica.